Prema saopštenju Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta, naši sportisti su ponašanjem funkcionera SMP-a i sada već bivšeg VD direktora Uprave za sport Vasilija Laloševića pred isključenjem sa svih takmičenja ili u krajnjem se, kako su saopštili iz tog resora, ne mogu takmičiti pod zastavom i himnom Crne Gore. Naime, Svjetska antidoping agencija je tražila usklađivanje Crnogorskog zakona o sportu sa njihovim pravilnicima do 2021. što, kako navode iz ministarstva, Uprava za sport nije uradila, te je sada protiv Vasilija Laloševića pokrenut postupak pred specijalnim državnim tužilaštvom. Odmah nakon ovog saznanja kontaktirali smo Svjetsku antidoping agenciju koja je imala sjednicu u Montrealu sredinom avgusta ove godine. Na toj sjednici trebalo je da se donese odluka o isključenju Crne Gore, međutim zbog brze reakcije ministarstva odluka je odložena. Za sve ovo vrijeme, od sredine avgusta do danas, gospodin Lalošević nije ništa preduzimao po ovom pitanju. U septembru, tačnije 15. septembra, dobili smo nalog da u roku od 21 dan promijenimo zakon o sportu. Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta je u saradnji sa Komisijom za antidoping odmah krenulo u ispunjavanje ovog zadatka i narednih dana ćemo imati spreman dokument koji se traži. Lalošević je danas na preskonferenciji saopštio kako je problematični zakon donesen u mandatu prethodne vlade, te da je on, dok je bio na čelu Uprave za sport, više puta ukazivao na to da ga treba promijeniti, ali su, kako ističe, svi njegovi zahtjevi posljednjih 5 mjeseci išli u bunar. Srećom, sačuvao sam svu prepisku u 4 navrata i zadnje pismo koje je upućeno, vidjevši da ne reaguju. Zadnje pismo je upućeno premijeru i kabinetu premijera. Da li je to pismo od strane generalnog sekretara stiglo kod premijera? Nažalost, to nije pitanje za mene. Napravljen je kodeks ponašanja, napravljen je upitnik. Optužuju me ovdje u ovoj prijavi koju je dala da nisam poslao upitnik 2020. godine. Ja nisam bio direktor uprave 2020. godine, ali sam 2021. godine poslao u martu upitnik, koji nikad nije ugledao svjetlo dana u Ministarstvu prosvjete. Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta optužilo je Laloševića također i da je sprovodio konkurse bez konsultacije sa njima, te da nije dozvolio reviziju dokumenata Uprave za sport. Konkurs je sproveden u skladu sa uredbom organizacije vlade Crne Gore. Pare su na računu Uprave za sport i mlade. Kako je bilo ažurno Ministarstvo nauke, kulture i sporta, nikad pare dobili sportisti ne bi. Počelo da kuva i umjesto onih traktorista ispred zgrade vlade imali biste 39 sportskih saveza. Po zakonu u Crnoj Gori o upravi i organizaciji javne uprave, reviziju može da vrši samo unutrašnja inspekcija Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta i državna revizorska institucija, a nikako eksterna revizija koja je u vlasništvu ili suvlasništvu brata, od tetke, kuma ili prijatelja ovoga čovjeka koji je mene zamijenio. E, neću dozvoliti da mi reviziju vrši neko koga je neko postavio da diskredituje Vasilija Lalošića. Taj film neće proći. Predsjednik Socijalističke narodne partije Vladimir Joković kazao je kako ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić više nema podršku te partije. Oni su naumili bili da imenuju nekoga drugoga. Nekoga ko ni jedan radni dan nema nigdje, ni u sportu, niti van sporta. I kad sam ja intervenisao i razgovarao sa ministarskom Bratić, ona je rekla meni, pa da ću ja vama nešto drugo. Zamislite, mi njoj dali sve ono što je svaki glas na izborima, 24 godine časne borbe SMP-a, dali joj svaki glas u parlamentu da izaberemo vladu, da ona bude to što je i ona će sad nama da krčmi i određuje šta je. Funkcioner SMP-a Vasilije Lalošević kaže da je njegova smjena podla i nečovječna, te da će na sve načine odbraniti svoj ugled i čast, a da će protiv ministarke prosvjete, nauke, kulture i sporta podnijeti krivičnu prijavu. Završavajući preskonferenciju, dodao je sljedeće. Ja sam pokušao da pomirim i srpsku i crnogorsku stranu sporta, i bošnjačku, i albansku, i hrvatsku, i muslimansku, želeći da se ponosimo i da cijela Crna Gora navija za naše sportiste kada odlaze tamo. I nisam htio da pristane ni na kakve podjele, a bilo je pritisaka i te vrste. Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta naknadno je saopštilo kako smjena Laloševića nije usmjerena protiv Socijalističke narodne partije. Anđela Šestović, Prva televizija.